Slijedi priča o aktuelnim načelnicima i gradonačelnicima u Tuzlanskom kantonu kojima u oktobru ove godine ističe mandat. Dok jedni razmišljaju ili čekaju zeleno svjetlo od stranke hoće li biti kandidati, drugi su već donijeli odluku i bit će kandidati na lokalnim izborima u oktobru ove godine. Neki od načelnika i gradonačelnika iz Tuzlanskog kantona su rekorderi po broju mandata. Nusret Helić, načelnik Gračanice, je punih 20 godina. Kaže da su u stranci mišljenja da on treba biti kandidat i šesti mandat. I on je takvog stava. Ja isto tako želim da budem, tako kažem iskreno, jer vjerujem da možemo nastaviti pravim putem na prosperitete Gračanice. Ima energije, ima volje, ima želje da nastavimo raditi u interesu svih građana. U trku za drugi mandat će Jedin Delić, aktuelni načelnik Lukavca, kaže da je želja i njegova i stranke da se nastave infrastrukturni projekti u ovom gradu koji su započeti u njegovom mandatu. Smatram da se stvorili uslovi da nešto konkretno napravim i da u ove 4 godine ostavimo još neki veliki projekat. Bilo je veliki projekat i u ovom mandatu. Dakle, ja očekujem u oktobru da dobijem podršku vijeća i da onda pokažem koliko može načelnik koji ima podršku vijeća. Apsolutno. Osim Helića i Delića, za ovo kanal su kandidaturu potvrdili i Sead Džafić, načelnik Kalesije, kao i načelnik Srebrenika Nihad Omerović. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović nam je kazao kako je još uvijek rano za kandidaturu, jer SDP će takve odluke donositi krajem marta. I socijaldemokrata najavljuju koalicijono djelovanje na lokalnim izborima, i to sa DF-om i Građanskim savezom. Mi smo odlučili da ćemo zajednički nastupiti na lokalnim izborima u kojem modelu, kojoj formi i na kojem dijelu Bosne i Hercegovine, to će eksperti i timovi iz ove 3 političke opcije dogovoriti i mislim da će to biti jednostavno usaglašavanje. Iz stranke Demokratske akcije još nemaju jasne stavove po pitanju kandidata za načelnike i gradonačelnike, kao ni pokret Demokratske akcije. Tuzlanski kanton ima 13 načelnika i gradonačelnika. Rekorder po broju mandata je Taj Muminović, koji teo čak vodi 26 godina. Nusret Helić na čelu je Gračanice 20 godina, dok Tuzlom rukovodi Jasmin Imamović 19 godina.